Dobrodošli nas, dragi prijatelji, dobrodošli u jutarnji program. Pozdravljamo sve one koji su eventualno nešto kasnije ustali pa su uključili u naš program. Prijetno jutro jeste da je ono, četiri stepena celzijusovih, ali kad ne duva vetar, onda to bude nekako i prijatno. Ne znam koliko je prijetno poljoprivrednicima. Ono najavlju danas bit će oko 20 stepeni od 17 do 20 plus minus stepen 2, ali Potpuno bezhrabrijuće za zemljoradnike zvuči informacija da i u narednih deset dana neće biti kiše. Svi rokove, sve rokove smo premašali po pitanju ovaj, setve, ma nisu ni uzorane njive i boga mi već sada razmišljamo o tome kolika će to šteta biti naredne godine. Ostanju na poljoprivrednim kulturama u Ataru, više sa Ivanom Erićem, agronomom. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, želim ja i vama, kao i svim gledalcima vaše televizije. Gotovo neverovatno, Ivane, zvuče informacija da od kraje jula do sada nije bilo zbiljnje kiše. Ne uzimamo u obzir nije. ono što je proprskalo malo i što je bilo kratkog daha, što nije nakvacilo ni 5 cm zemlje. Znači, stvarno, od kraja jula nije bilo kiše skoro, možemo reći uopšte i e, taj površinski sloj zemljišta se maksimalno isušio, tako da imamo sada velikih problema, jer evo mi smo izašli već iz optimalnog roka što se tiče setve e, pšenice, a nema još nagoveštaja, ni da će, kao što ste rekli, ni da će biti e, kišu u se 10-15 dana i automatski već kasnimo sa setvom pšenice. Probili smo sve rokove i što će se normalno to odraziti postoji na Prinos. A Boga mi nije samo o pšenici reč, tu i o drugim voćarskim kulturama. Evo ja na svoj višnji vidio sa mladice, mlade jeste, listove. Jeste, jeste. I nije mi jasno o čemu se radi, kako su to zabunila da, da, priroda. Ve, veliki je problem. Evo videli smo, znači, posebno kod višanja, to je kod voćaka, kod tvojih je rano opao list, ove visoke temperature su je isprovocirale, tako reći, znači izinicirale da krene ponovo da lista. Ona se znači zabunila, prošla je fazu, preskočila zimu i sada ima i ona ta biljka osjeća znači, kao da je ponovo proleće. Po temperaturama znači biljka osjeća znači da je proleće. E, evo mogu reći da je kod nas u voćnjaku već procvetala neka šljiva što je stvarno zastrašujuće. Znači počela je da cveta i normalno to će sve uticati na smanjenje prinosa naredne godine jer sada je faza kada biljke treba da miruju da se pripremaju znači, za naredni period. Pa nemoguće je za... ne prihrana definitivno u ovakvim uslovima kada je suva zemlja. Nemoguće je prihrana, se sada i, i ne radi, znači kada nema, to je sta lista, znači kada stoji vegetacija, prihranu ne treba raditi. Sad ide znači, samo sa to osnovno jesenje, džubrenje, ali problem je što... Na to džubrenje se mislio, da, da. Ali problem je što također nemamo vlage i ne možemo da ga unesemo na određenu dubinu, jer jesenj đubrivo se unosi znači što dublje u zemljište u zonu korenovog sistema kako bi bilo pristupačno biljci posle u proleće kada o se razlaže to to jesenj đubrivo šest meseci je al tako i potrebno, su, potrebno da. je potrebno je zaista bude na dubini otprilike 20 30 cm da zato što da. Se to to sadrži dosta fosfora i kalijuma a to su znači elementi koji se ne spiraju, jer naši poljoprivredni proizvođači greše kada kažemo, ja ću ga baciti po površini to će kiša da badaju zimu s sneg će biti topi će se sneg i onda će da se unese dublje, znači u zonu korijenog sistema, što nije tačno. Jer to džublje gde unesemo, ono bukvalno cijele godine stoji na toj dubini jer ono se veže znači, za te koloidne čestice zemljišta i može da se spusti. znači migracija tog džubrija znači, pa, pa, to je samo jedan santimetar, neki santimetar, znači jedan do dva santimetara, što to nama ne znači. Je, to, je, to je dobra stvar da, da, da još jednom saopštimo za sve one koji recimo, recimo imaju male parcele koji bi u, na nekoj periferiji Niša, na yes, nekoj yes. maloj površini Odar, pa par desetina kvadratnih metara, nešto da zasade. Dakle, jesenje džubrivo isključivo mora da bude da. pod zemljom da bi bilo nekog isključivo, efekta. Isključivo, znači što dublje znači, što u dublje. zonu koronog sistema. I zašto sama reč mu kaže jesenje džubrivo? Znači, jesenje džubrivo trebamo nositi u jesen, sada, znači u novembru, u decembru, u mesu, znači kada nam uslovi, vremenski uslovi. Da bi maja mjeseca i juna imalo nekog da efekta. Da bi maja mjeseca to bilo spremno. Također, znači, i za jare kulture, znači za kukuruz i za sve druge jare kulture, sada se nosi džubljivo. E to ljudi, ljudi koji, koji nisu upućeni, toliko nis, oni se plaše da se ne spere to džubljivo tokom zime, da mu ne ode u dublje slojeve, što nije tačno. Znači, džubljivo gde ga unesemo, ono stoji cele godine, bukvalno stoji na toj dubini. I zato treba sada u jesen, nikako u proleći. Samo da se vratimo još jednom, otvaramo telefone 415 0703, ako imate neko pitanje za mog osta, čoveka koji i te kako prati sva poljoprivredna dešavanja koja je na terenu i profesor između ostalog u poljoprivrednoj školi. Ovaj, samo izvolite. Dakle, tu smo. Čovek, ono što se kaže, i a, teorijski, i praktično, i te kako upućen u sva dešavanja u poljoprivredi. Tu smo da se čujemo. Dakle, e, Naši šta mogu zemljoradnici da rade? Ono, oranje, Evo, ovako, kažemo, znači, oranje, um, kad će da se ora i će da se izdrljači, se poseje. Evo ga, zima će uskoro, kažu, već polovinom decembra prvi sneg. Jest. Ima li Jest. vremena za to? E, to će biti veliki problem. Znači, kao što se desilo, ja mislim, to pre neku godinu isto. Isto nije moglo, znači, bilo je, bili su takvi vremenski uslovi, kada nije moglo da se seje, odmah je počeo prvi sneg i automatski te godine je bilo mnogo manje eh, posjednih površina. Sada im znači, preporučujemo ko god ima znači, malo jače traktore, te one teške tanjirače, znači traktore od 100 konja znači, pa na gore, da slobodno idu sa tom redukovanom pripremom zemljišta. Znači, a to je samo sa teškom tanjiračom, posle ide znači, drljanje i odmah setva. Normalno sa sejalicama, kao što vidimo sada trenutno mm -hmm. na, na televiziji jer... Set... E to je pre par dana snimljeno, to se radilo u okoliji Niša, mislim da je lalenac. Jer u setva, setva je najbolje da se obavi sa sejalicom, znači da izbjegavamo ciklone, to je strastorivače za džubrovi, ljudi masovno to koriste, jer kao što znamo, setva sejalicom je najbolja, jer iznes, unese seme na određenu dubinu, znači na tačno tih dva do tri, 4 santina koliko je zadano mm -hmm. zadatak. I onda imamo ujednačeno nicanje, znači ujednačeni raspored biljaka po površini, što je mnogo značajne u, posle u narednim fazama, znači svog rasta i razvića. A e, preporučujemo svima znači, da krenu već sa pripremom zemljišta, iako je suvo, jer bolje je da, da, unesemo, krene bolje da unesemo, što se kaže, što bi naš narod rekao u Božji ambar. Ove, da unesemo, ako je suvo, znači ako nema trenutno e, vlage, da kogod može da obradi zemljište. Znači, može, gledao sam ja sad ovih dana, ljudi su i orali. Nije, za pšenicu nije potrebna neka velika e, dubina, znači tu nekih 10 do 15 santina, koliko god može plug da uđe, znači taj površinski sloj može da se obradi. I da praktikuju da istog dana, znači da ore, da e, drlja, da tanjira, bilo što da radi i odmah da se... Ako je iti, moguće istog dana. Ako je moguće. Da ne čekaju, znači da se i suši taj površinski stoje tada je posle nezgodno kada se stvore mm, grudve. Znači, u ili... ovakvim uslojima ipak ima vlage na 20-30 cm. Ima, znači, nima. neke vlage uvek postoji. Znači, nije zemljište totalno suvo. E, gde ne... nije porozno zemljište? Da. Ja ću da kažem, gore, Sićevački atar, boga mi, gde je porozno zemljište? Yes, ne može yes. ašov da, da, da zabiješ u zemlju, pošto Ta, tačno, je več, to, strašno. To zavisi od strukture zemlje, što je, kao što smo vidjeli sada na slici, znači u Ataru, sela Lalica, tu je dosta... Morala je već druga peskovito, priča. Peskovito, znači zemlje, to su zemljišta lakšeg mehaničkog sastava i to ona su normalno i lakša za, za obradu. Ali za setvu pšenice, znači, dovoljno nam nekih 10 do petan santina, što može slobodno da krenu. Dokle za jesenji ugar moramo stvarno da, da čekamo neke ozbiljnije kiše, jer tu znači jesi njugar ide što dublje, znači koliko nam naše radne mašine omogućavaju, znači koliko smo u mogućnosti, 20, 30, 40 cm, znači slobodno orati što dublje. Ivane, sada upravo želim da govorim još jednoj stvari, još jednom da čujemo, ja sam sa drugacima već pričao, bio mi tu načalnik Centra za vanredne situacije, Srđan Mitrović, govorili smo, izdati su gotovo neverovatni podaci da je bilo uh, oko ljubo. 350 intervencije na Otvorenom, samo u Nišu i okolini. Znači, samo Nišu i okolini u oktobru mjesta, se ne pamti po broju požara na Otvorenom. Otprilike, to je manje više razlog i što je planulo sada na Srljiškim planinama, nije gorela šuma u velikoj meri, ali svakako nije lako tom biljnom i životinjskom svetu koji je tu. Gledamo situaciju u Vojvodini takođe katastrofalna, naročito kada je reč o redkim, čak i raritetnim pticama koje su, koje su ovaj, nestale, sad, stradale u ovom požaru. Pa koristimo priliku još jednom da, da... Evo... Kažemo reč dve o tome. Da. Zašto mi to radimo? Zašto uprako se zabrani i zakonskoj zabrani se i dalje da. pali? Koliko je to korisno štetno? Ima li, imaju li naši zemljeradnici neku alternativu za sve to? Ne, ovako evo i dalje apolem na naše poljoprivredne proizvodjače da nikako ne pale e, svoje strnjišta, znači svoje žetvene ostatke, jer mnogo je gube, prvo znači mnogo gube, jer svaki taj zaorani žetveni ostatak, znači to je organska materija koja će se pretvoriti znači u humus i on će obogatiti i tako reći nađubriti svoje zemljište. Ako to zapalimo, onda automatski gubimo to sve, znači cijelu količinu tog organskog materijala. E, to je znači na po jednom hektaru, znači ako što se tiče žetvenih ostataka pšenice, tu dobijamo nedeo 120 do 150 kg čistog azota za oravanje tih žetvenih ostataka, a e, paljenjem gubimo to sve. Prvo to. A drugo, znači što je još negativnije, mi taj površinski sloj zemljišta, znači, izgorimo i na dubini znači, od nekih 10 do 15 santina uništimo taj mikrobiološki živi svet koji se nalazi u zemljištu, a sami ti kada smo to uništili, mi smo napravili, možemo tako reći, znači, mrtvo zemljište, znači, taj mrtvi površinski sloj koji nam bukvalno nije ni za šta naredne godine ne pomože ni Jer bez tih bakterija znači, koje, na, koje su mnogo korisne, znači, koje su mnogo bitne u zemljištu, koje razlažu te žetvene ostatke, tu organsku materiju. E, šta smo još uništili? <clears throat> uništili smo i kišnu glistu koja se nalazi također znači, u tom površinskom sloju, koja je nam je nešto najbolje što može da se desi našem zemljištu, znači da imamo što više kišnih gliste, jer znamo da znači, svaka, svaki žetveni ostatak koji prođe kroz srebni trakt kišne gliste, znači ona izbacuje čist humus i za sebe, kao što imamo kalifornijske gliste, znači ljude koji proizvode humus od stajnjaka, znači sa kalifornijskim glistom, znači to je to isto. Također i ti, znači, glodari koji se nalaze u zemljištu, znači i oni prave neke kanale, u, u tim kanalima, znači, ulazi voda, jer bukvalno pravi nam rastresi to zemljište, jer svako zemljište, znači, mora da sadrži 30% vode u sebi, 30% vazduha, 30% čvrste materije. Jer ako je sabijeno zemljište, znači šta nemamo? Nemamo, znači, automatski nemamo vazduha, nemamo ni vode. Jer Jao ti dodari, se... baš i nisu neka streća, mislim na krtice i ne... slepo kuće <coughs> i te kakvo, znaju Nisu u povrtnjaku, ali već u voćnjaku može da koriste, znači... I dobro, dobro nekako si me postakao da podelimo jednu priču sa, sa gledovcima, naravno, ne govori se i nije reč o ljudima koji se bave intenzivnom poljoprivrednom proizvodnjom, oni već imaju sistem i to funkcioniše da, da. i znaju. Već govorimo o malim poljoprivrednicima ono što se kaže za svoju dušu nešto rade, pa ovo jesenje lišće za mnogima da bude problem. To jesenje lišće u oloku jeste problem, ali na zemlji nije problem. Pa ću ja, Ivane, uz tvoju pomoć ovaj, da preporučim nešto što sam probao lično ja i što je dalo rezultate, a to je kako napraviti svoj humus. Uzmete lišće, Lepo složite, pa ako ste sekli drva, sakupite onu trinu. Uzmite i no, no, no. trinu, posolite u nekoj jami, na, ne, na nekom mjestu, može i bure, izbušeno, bitan je vazduh da ima negdje cirkulacija. Pa onda malo sloja zemlje, pa poprskate, pa ako ti imate pepeo, ako se grete na črstogorjevu, može i malo pepela, no. pa ponovo drugi sloj lišća, malo zemlje, malo tetrine. Ako nema svih tih sastojaka, može samo lišći i zemlja, malo navlažite sve to na otvorenom da ima i vazduh da priđe i za dve godine to I... bude neverovatno, ali da. neka zemlja. Da, to, je, znači, to svako može. Znači, u uglu svoga povrtnjaka, na primjer, može da, da ima tih dosta žetvenih ostataka i u jednom uglu, znači, s nekim daskama da ogradi s nečim sa bilo čim, što ste rekli... Tu ima provetravanje između, između daska, da to je... Ovaj, I sve žetvene ostatke, znači, bacati na gomilu, zalivati, normalno treba tu i vlage. I šta bi još preporučio, znači da ureja da se unese takođe. Mm -hmm. Znači na svaki sloj, znači da se posoli bukvalno malo ureje. Ona postiče te procese razlaganja. Zato što znači, ureja podpomaže, znači mnogo brže dođe poslije do pretvaranja znači, toga u humus tih žetvenih ostataka i možemo sami znači, napraviti da imamo mnogo veću korist nego štetu. Ja se čak žetilija. i travu posle šišenja stavlja sve, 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 i sve znači, se to za da. dve godine napravi se bukvalno zemlja. Da, da, Sva, svaku organsku materiju, znači svaku organsku materiju koju imamo možemo stavljati, to su ta kompostišta i... Ove, da, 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 da. I e, to možemo stvarno koristiti i to može mnogo da nam koristi, jer vidite da u budućnosti imat ćemo sve manje stajnjaka, što, je, što će biti veliki problem u... u... To u... je interesantno, Ivane. Imat ćemo sve manje radne snage. Tačno. O stajnjaku da ne govorimo. Da. Sada poljoprivrednici, to smo pričali malo pre, nažalost, znam, upućen sam u to, planiraju da proizvedu noliko koliko može fizički s radnom snagom Tačno. da isprate. Znači, porodicu. Porodic, svoj... Da, ne, ništa jes. više od toga. Jeste, jer sve je manje radne snage ovaj, i tu preporučujemo znači, našem poljoprivrednom proizvodaču znači, da što više gleda mašinski da odradi kako bi radio neke veće površine za tržište. Jer ako on radi samo za svoje potrebe, znači to taj poljoprivredni proizvodač nije interesantan. Nama je interesantan ono i za tržište koji će da izbaci robu na tržište. Ovaj, je vidite da nema radnika, letos je bio problem sa berbom višanja. Ali normalno, pojavili su se sad tresači, te mašine, znači beračići Da, polako automatizujemo dalje. tu proizvodnju I moram, moramo, moramo, Nema radnika, nema toči, radnika, znači. evo, uh, na, imanjima, manje, na, imanjima, na imanjima Ivane u Nemačkoj, u Holandiji, da. u tim razvijenim poljoprivrednim zemljama, vodećim poljoprivrednim zemljama, uglavnom rade Poljaci, Ukrajinci, naši kao i na gradilištima, toljavi, toljavi. naši ljudi i čovek ko ceni, Što bi ovde za nadnicu od 2000 dinara, kad mogu za da. 30, 40, 50 evra gore? To su neke normalne migracije, znači te ekonomske takozvane migracije, što mi ne možemo da utičemo. Ne, ne znam treba koliko se je to normalno. Je, kažu u Nemačkoj milion radnih mesta yes. u narednoj godini se otvara, totalno će biti liberalizovan to. Do. Crno se piše ovim zemljama si... zapadnog Balkana, ne samo nama. Ne, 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 svima. Evo Slavonije, ja gledam poljoprivredne emisije na Hrtu. Isto. Nema ko da nema radi. Koda radi, to je čudo, jedu. Slavonija je žitnica Hrvatske. Da, došlo je vreme da bukvalno nema ko da radi, znači da trebamo maksimalno da mehanizujemo našu proizvodnju i što više mehanički. Dobro, evo da prećemo i na voćarske kulture. Što se voće tiče, pomenuli smo malo pre, nažalost, totalno su nekako u tom bio kalendaru izgubljene te total, naše Uh -huh. uh, vidimo već, sudeći po onim pupoljcima, možemo i sami da procenimo da to uh, i nije tako loša najava za narednu godinu što se roda tiče i vegetativnih kupa ih, onih malih, da, znači ali uh, koliko je to izvodljivo da ostane tako ako se ovaj sušni, ako ne bude dovoljno vlage, a ja kažu ponovo da će biti manje padavina. Biće, pa ove godine. ova godina je već najavljena, znači da će biti godina sa manjim uh, padavinama, sa manjim količinama znači vode. I e, to je, znači, opet za vočku nije toliko strašno, ona ima dubo kore, znači ona će naći neku vlagu. Ovaj, sve zavisi koliko je stara, znači koliko ima razvijen korenov sistem. Nego problem, problem su sada trenutno ove temperature, znači ovo su visoke temperature za ovaj e, period godine. Evo ja, mi bukvalno još idemo u kratkim rukavima, znači dnevna temperatura bude 20, 22, 3, 4 stepena. Što to, to nije, ja se više toga plašim jer će isprovocirati te naše biljke da krenu znači, sa nekom vegetacijom i normalno uđi taj hladan period kada će biti minusa, kada će biti ledenih dana i automatski te biljke će stradati. Znači, te biljke će stradati i bit će drastično manjeg prinosa. Znači, kod svake takve biljke koja je već krenula, koja je olistala, kao što smo rekli na početku emisije, koja je olistala, ja se ne, ne, ne miriši nam što bi rekao naš narod ne, na, dobro. na dobro. Ja, možda je preporuka sada, u toku je jesenje sadnja, jel da, voća, preporučuje da. se to novembra radi, možda je sada idealno vreme, bez obzira što je suva zemlja. Ne, idealno, ko je pripremio da. zemlje, što je idealno. Je. Je da. pripremio, da. Možda je neki savjet za neka buduća vremena da se um, sade sorte voća koje kasnije cvetaju. Jeste, Jer se ispostavilo jeste, jeste. da je trend da imamo te mrazeve u, u kraju marta, imamo. početkom aprila. Vidite, vidite nekako se i da, ti vremenski usklovi poremetili, tako da sada evo u novembru imamo leto, dok ćemo, ja mislim, ja mislim da ćemo mi platiti će sve to posle bit... aprilu. Kako da, da ne, april, da aprilu... april će da nas ubije na mesto. Ubiće što... nas na mesto, jer biljke normalno je, one po kalendaru idu, znači, svoj proces rasta i razvoja radi, tako da bit će znači, tih minusa i plašimo se znači, da ne budu isprovocirane na vreme. Ja, dobro, aj sad nije uteha velika, nije uteha velika što se pojavili preparati, uh, preparati hemijski, takozvani biljni antifriz. Yes, biljni e, antifriz. Je, to je nešto novo yes, i sad, yes. sećate seć se kad smo pričali ono pro letos, ješe mart, april, mesec, yes, yes. kada je bio onaj mraz koji je ponovo dobrim delom uništio voćarske kulture, onda smo govorili za dimljavanje, sve to, a ti kažeš, postoji taj bio antifriz. Da, da, ima sad so i... Ti... I to je nešto što, što je sad postalo ono, pomora što znači, se mora da, da da se radi jer u takvim godinama ko ko spasi svoju proizvodnju znači ko uspe da da, da zaštiti ima će dobru cenu znači jer normalno znači u takvim godinama kada imamo te mrazeve znači kada su oni drastični kada se ko uspije evo šljiva na primjer prošle godine ko je mislim ko je sačuvao ko je kod koga je rodila mada mnogo malo je rodila bila je 40 i nekih 40 i 45 ne, je... dinara Ajde, Evo konzumna, vidim... konzumna šljiva, ručno, brana, sve to, imala je 40 dinara da. tu cenu, ali sada... još organska da ne govorimo. Da. A ove godine koliko smo imali, znači imali smo cenu od nekih, od 8-10 pa do 15 dinara, 16. Na pa, kakvi, bilo, bilo i po 9 dinara, i po da, 9 dakle, dinara otkup šljive, nažalost, nažalost, tako je. Nažalost, znači stvarno je bila niska cena i onda ljudi se razočaraju, i odmah ne ulažu više posle u proizvodnju, ali opet papelujemo na ljude da nikako ne zapuštaju svoje voćnjake, što se desilo znači za godina u, u Merošini. Bila je loša cena, nekoliko godina za redom, ljudi su napustili voćnjake. Prve, doba, prve godine dobra cena, oni krenu od ponova, ali nije to to. O, izgube oni poslije u narednom periodu. Da li e, poljoprivrednu strategiju mora da menjamo? A, imajući u obzir ove klimatske promjene koje i kako osjećamo. Jeste, znači mora, mora da se menja, znači polako. Moramo da pratimo to, moramo da se prilagođavamo, jel kako, evo, pratimo te vremenske uslove. Balkan će stvarno kažu da, kažu, kažu da oseti te klimatske promjene drastično. Imaćemo što više sušnijih perioda. Znači, moramo da se prilagođavamo sa gradnjom sistema za navodnjavanje, znači broj 1, onda broj 2, znači sortiment. Znači, sortiment, mora da se menja sortiment. Znači, mora da se, da se što više ide na sortiment, znači sorte koje podnose te uslove, znači koje su iz tih krajeva, znači gdje stvarno imamo te sušne periode ovaj što vidimo znači da se stvarno kada je sušna godina prošle godine na primjer kukuruz nismo imali nikakav prinos. Imali smo nekih 2, 3, 4 tone po hektaru. Ali za to ove godine? E, za to ove godine je bila za kukuruz možemo reći da je bila idealna godina jer kukuruz je dobijao vlagu baš kada mu treba. Znači kao da smo ga navodnjavali. Na, na, kad je bi išlo nalivanje zrna, na, je li tako? Da, dobijao je na svaki 5, 6, 10 dana. Znači kao da smo planirali tako da bude. Kukurude... No. Pošten, imamo, evo, prinos odličan. Pošteno rečeno ne može da se ugodi svakoj voćarskoj kulturi i neće svake godine. Pa neće svake godine. Evo, vidite, znači, svaka druga. Evo, pratit ću, 2010. 2010. je bila kišna, pa poslije 12. 13. nisu, pa 14. opet bila vlažna godina. Tako, znači, ali mi ne možemo na taj način da razmišljamo, da čekamo, znači, da sedimo i da čekamo. Moramo da se pripremimo, znači, da se borimo. Jer ako čekamo što bi naš narod rekao na Boga, ovaj imaćemo što više znači praznih godina, znači godinama sa velikim podbočajima. Čini mi se da Bez obzira na sve ovo što smo pričali, a nimalo nije ružičasto, da se i u poljoprivredi neke stvari menju. Mene radi uvek priča kada vidim mlade ljude koji bi da se vrate, nešto rade. Da. A Raduje me podatak da je sve veći broj mladih ljudi koji su zainteresovani za poljoprivrednu školu, lepa stvar i poljoprivredni fakultet u Kruševcu. Ne znam da li ima taj poljoprivredni fakultet logistiku, recimo kakav poljoprivredni fakultet da. ima u Novom Sadu, jer Novi Sad je ono čudo. Ja sam imao tu privilegiju, jednom u životu sam bio sasvim slučajno, Kad sam vidio sa čime raspolaže, on sam rekao, ali vera, ta diploma zlata vredi kad se završi. Jes, ili da, da. Kakva je situacija u poljoprivrednoj školi u Prokuplju? Pa evo, na primjer... U stvari, zastat gleda um, ali imamo na vezi. Dobro. Pa će on posle da prokomentarišemo za kraj to. Halo, dobro jutro, izvolite. Dobro jutro, gospodine Žiko. A drago mi je da nas gledate. Predstavite se, molim vas. Ja sam Nikolić Siniša. E, drago mi je Siniša. Ovaj, pozdrav najboljim voditelju i gostu i za izuzetnu temu sve pohvale. Ja imam ne, ne, nešto ovako, što se kaže, rekreativno neke voćkice, ali želo, bi, bi, ih bih još nešto tu da posadim, pa me interesuje ovako, koje su sorte bilo kog voća najotpornije što se tiče bolesti i gde ih naći, gde ih kupiti. Hvala vam puno. Prijatno. Ovo je vrlo zanimljiva tema. Bravo, Siniša. Ajmo da odgovorimo koje su to vrste voća. Kad, ajmo krećemo jabuka. Pa, e, jabuka, znači imamo stvarno sad novog sortimenta, znači moramo da pratimo znači, poboljšanje tih e, sortimenata, jer evo, znači imamo sad Granny Smith koja je dobra prokisela. jabuka. Prokisela, znači, ali tržište... Ali jutraž... to je cif, to, ali... je, to je klon Deli 6, je li tako, da, cif jabuka? Jest, to jest, je jest, nešto jest. najslađe, zapišite, Siniša. Deli 6 je ubedljivo za mene, da, moj pojam, znači, najbolji jabuka, da li ona bila zlatin Deli 6, da li bila crveni deliše, znači ona je bila, ona je najbolja jabuka. Ja sam, ja sam ovaj... imao prilike, zasadio sam dve, dve jabuke, ovaj sorte cif i nisam mogu da verujem, do duše ove godine nisu rodile, ali jedne da. godine da slađu Dobre. jabuku u životu da, nisam. Kao što je gledalac rekao, njega to interesuje, znači za svoj vodnje, znači na malim površinama. I znači slobodno može znači na Jonathan da ide znači na sve te sorte koji ima dosta kod nas. A Ali jabuka ni nisu... rišljava, to pa zjabuka e, možemo vam preporučimo kakva je. Možemo slobodno znači ja bih mu isto preporučio i stare, znači da se vrati on malo na stari sortiment. Ako ima znači već ljudi koji se bave rasadničarstvom mm -hmm. i koji proizvode znači staru, dobru šaronku, znači Šaronka je otporna? Ona je. E to su otporne, E, to, to te, je. Šar... To su I najslađi mirišljava, A, ovaj, uf. Jer sve sad ove industrijske jabuke, znači ove sad nove, znači one su nežne, znači one nisu toliko otporne na bolesti. I evo letos je bio kišni period, i jabuka je prskana, znači između 10 i 20 puta. 10 do 20 da, puta. Da, da, znači ovi veliki voćanci, znači profesionalni koji ne smeju da se igraju. Znači, zato, zato, nije da... Da... zato nije rodila kod mene. Zato nije rodila. Ja dva prskanja, ono, obavezno što pa, mora znaven. da uradiš na... Da... Mi u svom voćnjaku gledamo, znači što manje, ali to je jedna, jedno drvo. Znači, a šta će onda radi na 500, na 1000, da. Hitra, na 100 hektara? Znači, šarunka domaća sorta. Znači, e kad ja... je reč o šljivi, ajmo sad to, znači e. da, da, da kažemo, šljiva, ispostavi se da su sortiment biti ovaj Stan Lay nekako otporniji Stan od... Lay je najotporniji. najotporniji. Znači, što se tiče svih bolesti. Znači, kod nas šta je problem? Mi imamo problem sa šarkom. Znači, Čačanku šarka hvata. Čačansku, nju hvata šarka. Znači, borba je protiv šarke. To je znači virusno oboljenje. Ovo, kao i što znamo u životu, znači protiv virusa, kako se borimo samo otpornošću. Znači, naći zdrav sadni materijal, što je najbitnije, znači što preporučujemo i našem to? gledalcu. Gde se mi da on, Na pijaci velikoj? E, tamo to je su... znači veliki problem. Pa Zna, gde bi na piaci... drugom mjestu? Kupujemo rasad, znamo preko puta pijaci, u ono dvorište. Na pijaci nije znači, velika kruš, kontrola, kruševac, znači pitanje je da... te deklaracije, znači kakve su, šta je, šta se radi. I slobodno mogu reći, znači da je veliki problem naći stvarno ozbiljnog proizvodnog prođuđa, materijala. Ovaj, pa, raspitati se, znači da se ide znači, u poljoprivredne službe, znači kod nas, da se, jer mi opet smo to i pratili, ovaj ranih godina sam ja to pratio baš te, te rasadničare kontrolisali smo ih e, i onda videli smo sve i svašta znači ne da, da, da ne pričam sa sve što se Breske tiče aj preporučimo ljudima ja ću onako da uvek budem za vinogradarsku bresku e to je oporno e, to nema ni kovrdžava slista yes, nema yes, ni briga naše yes, yes. je stare ču... domaće znači sorte znači te autohtone jer sama reč znači što kaže autohtone znači to su sorte iz ovih znači predela iz ovih krajeva Znači, genetika je pripremljena znači, za naše agroekološke uslove. Ali dobro, uslova. hala pozna, red heaven, dobro, to je nešto dobro. što se topi ustima, <laughs> yes, kada je reč yes. o vreskvama. I kada je, znači, kada su... Nektarina također. Kada je to, znači, iz hobija, gajanje, nije to problem, znači, to je jedno drvo, dva drveta, znači, tu možeš da ga pratiš, tu, mm -hmm. kući si. E, Ako vidimo se neki už jedan list, možemo čak i mehanički da ga skinemo, znači da izbjegavamo znači, ta prskanja. To pomaže, to pomaže, pomaže nevjerojatno. Da, da ono kad je reč oko vržovo lista... Da, storista, i što dalje, znači da se iznese... I ajmo, ajmo sad samo, uh, delimično su Siniši odgovorili, kada je reč o jesenjem prskanju, kupanju, takozvanom bakarnim preparatima, da. to sada vreme? Pa je... sada, je... sada je vreme, ali vidimo uh, ove što su, da je krenuo list, na primjer, one, to se radi u fazi mirovanja. Uh -huh. Ali vidite da biljka ne, ne miruje, znači treba opet sad čekati još malo, znači sačekati prve sa tem razve da opadne, znači list da, da opadne sve, da biljka uđe u fazu mirovanja i onda da je okupamo, znači da je pripremimo za taj zimski period, da je zaštitimo. Eto, mogu sad da vidio sam da već ljudi počeli da rade i krećenje stavljika. Znači, za to ne može da bude radi... loše. to nikada nije loše, znači to je uvek dobro, znači taj, to je prirodni štit ovaj kreš zaštiti biljku znači od svih mogućih uh, insekata znači šta to čini. E čuo sam da voćari kažu, ovaj naročito to se odnosi kao sine što su, kaže za male voćnjake, kaže uh, praktikujte prskanje posle rezidbe da ta osetljiva mesta ja, zaštiti. Da, odmah zaštiti, tako. Znači posle rezidbe. Jer Odna. normalno svaka rezidba znači svako sečenje, to je rana. Ranica. To je rana. Ovaj, I tu tada treba obavezno isprskati, zaštititi je, znači da je zaštitimo da ne uđe, znači kroz te rane, da ne uđu patogeni, da nam ne zaraze voćnjak i ne unište, jer borimo se da, da proizvedemo što više i da proizvedemo znači, zdrav, zdravu znači, hranu. Gospodin Erić, nažalost, evo ga, uh, uskoro će osebi desiti. Ja vam se zahvaljujem na razgovoru, na ovim savjetima koje smo dali. Prozborili smo malo o ovoj sezoni, nije idealna ali izvući ćemo se. Nekako izlučimo. navikli smo na ta iznenađenja. Otporni smo mi. <laughs> otporni smo je samo da, da budemo otporni na ovaj odlazak iz zemlje i da ima ko da radi tu zemlju što je ispostavilo se veći problem od ovih suša. Veći problem, veći problem. Znači stvarno nemamo, nemamo radnika i kao što znamo sela nam se prazne, ali ja predlažem znači, našim zemljoradnicima znači, da prate da ma malo znači, inovacije, da, kao što smo rekli, znači, da menjaju sortiment, da redukuju obradu, da, da, smanje, znači da smanje troškove proizvodnje. Što je najbitnije da bi se isplatila ta proizvodnja. Hvala profesore, nismo završili ono, ono pitanje što se tiče vaših učenika u školi, ali verujem da interesovanje Inter... postoji. Da, prošle godine, evo da kažemo još i to, znači prošle godine nam je stvarno bila maksimalna, upisali smo maksimalni broj džaka, ima još velikog interesovanja i drago nam je znači, da, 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 da se deca interesuju za poljoprivrednu školu, jer to je ipak neka budućnost zemlje Srbije. E tako. Hvala. Hvala lepo. Ostanite se nama, dragi prijatelji. Slede najvažnije vesti za 8.